Nakon što su pripadnici SIPA jučer na području Odžaka lišili slobode tri osobe u okviru iste akcije, danas je uhapšena još jedna osoba. Riječ je o pripadnicima 102. brigade HVO-a Odžak. Svih četvora uhapšenih tužiteljstvo Bosne i Hercegovine tereti za ratni zločin počinjen 1992. godine na civilima srpske nacionalnosti. Prvooptuženi Marijan Brnjić lišen je slobode tokom jučerašnjeg dana zajedno sa Ilijom i Pavom Glavašem. Sva trojica nastanjena su u Odžaku. Četvrtog optuženog Martina Barukčića saznajemo pripadnici SIPA jučer nisu našli na adresi stanovanja, pa je slobode lišen danas. Tužilaštvo BiH, po čijem nalogu su i uhapšeni, stavlja im na teret kazneno djelo ratnog zločina protiv civilnog stanovništva. Oni su konkretno sumnjičeni da su kao bivši pripadnici HVO-a počinili ratni zločin na žrtvama srpske nacionalnosti u ljeto 90. i druge. Osumnjičeni su da su počinili ratni zločin silovanja više žrtava žena srpske nacionalnosti sa područja Odžaka i okoline. Nakon što postupajući tužitelj ispita osumnjičene, donijeće odluku o prijedlogu za određivanje mjere pritvora.